Izbori, čuli smo, su protekli generalno u skladu sa međunarodnim standardima, ali u nekim ključnim oblastima potrebna je dodatna akcija, tako je danas govorio i OSCE u Sarajevu. Vidjeli smo još jedan primjer stabiliziranja izbornog procesa u Bosni i Hercegovini, što je obećavajući korak naprijed ka punoj integraciji u evropske strukture. Ja čestitam građanima Bosne i Hercegovine i izbornim zvaničnicima na sprovođenju ovih izbora. Nadam se da će novi parlament uskoro početi rješavati preostala pitanja, rekao je specijalni koordinator OSCE-a Robert Battelli. On je naglasio da je delegacija OSCE-a impresionirana mirnom i opuštenom atmosferom koja je pratila ove izbore, odajući priznanje profesionalnom radu ekipa koje su neposredno radile na organiziranju i sprovođenju izbora. Međutim, izbori su još jednom provedeni unutar entiteta i mjestom boravka ograničenim aktivnim i pasivnim glasačkim pravima nametnutim Dejtonskim mirovnim sporazumom. Takav pravni okvir se kosi sa protokolom 12 Evropske konvencije o ljudskim pravima, rekao je tajnik Cox, šef delegacije Vijeća Evropskog parlamenta. Vladislav Sidorović, šef delegacije parlamentarne skupštine NATO-a, potvrđuje da je bilo nekih proceduralnih problema, ali su ljudi Bosne i Hercegovine pobijedili na ovim izborima. Oni su pokazali jaku posvećenost demokraciji, kaže Sidorović, dok Dan Evers, šef delegacije OSCE-ovog ureda za demokratske institucije i ljudska prava, ističe: uklanjanje postojećih ograničenja u pravima glasača će usaglasiti pravne norme sa međunarodnim standardima, ali će i cijeli birački proces učiniti razumljivijim kako za izborne zvaničnike, tako i za same birače. Ukazano je da su neki promatrači primijetili porodična glasanja koji na veliki procenat nevažećih glasova i neke druge proceduralne greške, ali da su izbori generalno protekli u skladu sa međunarodnim standardima.